Dobro jutro iz Banja Luke. Prema posljednjim dostupnim podacima, u posljednja 24 časa u Republici Srpskoj 30 osoba je novo zaraženo koronavirusom, tako da je ukupan broj zaraženih 1015 osoba. Od pojave pandemije pa evo do danas 391 osoba se oporavila od virusa korona, dok je 50 osoba preminulo. Međutim, ovi podaci, vjerujem, bit će osvježeni tokom dana, a mi ćemo u nastavku razgovarati o privredi u Republici Srpskoj sa ministrom privrede i preduzetništva Republike Srpske, Vjekoslavom Petričevićem. Gospodine Petričeviću, želim vam dobro jutro. Dobro jutro vama i vašim gledaocima. Evo, formiran je spisak preduzeća kojima je bila zabranjena, obustavljena djelatnost tokom marta odlukom Republičkog štaba. Koliko se nalazi preduzeća i pravnih lica na tom spisku i da li je eventualno produžen rok za sve one koji uvide da u tom spisku se ne nalazi? Pa evo, kao što ste rekli, znači, spisak je formiran i on je javno dostupan na sajtu ministarstva iz razloga prije svega transparentnosti, a s druge strane da svi na privredni subjekti koji su podnijeli zahtjev mogu da utvrde da li se nalaze na tim spiskovima i eventualno ako nisu da imaju mogućnost da se dodatno prijave. Sam rok za prijavu je 11. maj, kada govorimo o martu mjesecu, i do sada je oko 15.000 privrednih subjekata podnijelo zahtjev, što obuhvata oko 40.000 radnika, a u financijskom iznosu bi to koštalo nekih 17 miliona maraka. Što je za april? April je u toku izrada spiska? Da, tako je. U aprilu je, znači, na sajtu Vlade Republike Srpske na adresi prijava tačka vlada.rs.net privrednici mogu, znači, da se uvrsti na spisak za dodjelu sredstava za april mjesec. I ono što je važno reći jeste da pored te prijave na uvrštavanje na spisak, oni trebaju da se prijavi na spisak u poreskoj upravi, gdje je, da kažemo, mogućnost za to već ostvareno u proteklih nekoliko dana. Vrijeme dok je bio mogućnost da se prijava izvrši je bio 8. maj, međutim vlada je produžila taj rok do 15. maja upravo iz velikog broja privrednih subjekata i opterećenja koji možda postoji tehnički problema u samim aplikacijama, ali evo, to je otklonjeno u proteklim danima i mislimo da je taj rok sasvim dovoljan da svi oni mogu da se prijave do tog datuma. Smatramo da će taj iznos privrednih subjekata koji će se prijaviti za mogućnosti, znači, dobijanja minimalne plate i poreza i doprinosa za mjesec april iznositi oko 17.000, odnosno da će obuhvati oko 70.000 radnika, što bi iznosilo oko 55 miliona maraka. Što se tiče aprila mjeseca, znači, pravo mogu da ostvari, znači, svi oni privredni subjekti kojima je bio zabranjen rad odlukom Republičkog štaba, kao i štabova lokalnih zajednica, ali i oni privredni subjekti koji su imali smanjen kapacitet poslovanja, koji nisu mogli da radi po raznim osnovama, da li zbog nemogućnosti nabavke repromaterijala, da li zbog plasmana svojih roba na tržišta Zapadne Evrope i sličnih razloga. Evo, spomenuli ste određene podatke koliko radnika će biti obuhvaćeno. Međutim, da li ste se eventualno bavili analizom koliko u svemu ovom je pretrpjela privreda? Koliki su gubici u privredi Republike Srpske? Pa vidite, što se tiče samih gubitaka, možemo reći da ćemo to moći konkretnije podatke imati u nekom periodu koji je ispred nas. Jer pandemija još uvijek traje i još uvijek na neki način nije došlo do pokretanja privrednih aktivnosti. Postoji naravno neki podaci koji su određene institucije već i objavljivale i kroz razne analize, pa između ostalog Ministarstva financija Republike Srpske, gdje smatraju da će doći, koliko bi se stanje normalizovalo u mjesecu maju, da će doći do pada 2,5% bruto društvenog proizvoda, što je prilično optimistična analiza, s obzirom da su analize iz okruženja i zemalja Evropske unije govore da će to čak biti između 5 i 10%. Gospodine Petričeviću, hvala vam za izdvojeno vrijeme, hvala što ste bili gosti jutra za sve BHT1. Hvala vam, vašim gledaocima, prijatno.
Evo, čuli ste najnovije informacije kada je u pitanju Ministarstvo privrede i preduzetništva Republike Srpske. Dodaću još informaciju da je od danas policijski čas od 22 časa do 5 časova ujutro. Za ovo javljanje iz Banja Luke, toliko. Studio.